ovde u Bosni i Hercegovini, i Željeznice Federacije i Željeznice Republike Srpske su dobar dio pruga u građevinskom smislu remontovali, ali prestoji nam i dovršetak tog posla na svih 1000 i nešto kilometara, kao što nam prestoji i modernizacija signalno-sigurnosne opreme, a za to su potrebna ogromna kreditna sredstva i svakako garancije vlada po čijim se upravom u stvari željeznice kao infrastruktura i vode. Da li će operator imati snage i moći da sebe obnavlja, vjerujem da da, u kargo prevozu, znači u prevozu roba, ali u prevozu putnika bez pomoći ne samo sa nivoa Republike Srpske ili Federacije, nego i sa nivoa BiH, ali također i sa nivoa lokalnih zajednica, jer svi budžeti lokalnih zajednica imaju tamo pretpostavku da se subvencioniše karta za đake, za studente u drumskom saobraćaju, međutim u željezničkom saobraćaju niko i ne misli, ali svi vole da im prođe voz kroz lokalnu zajednicu, odnosno na teritoriji lokalne zajednice, ali nisu baš radi da učestvuju u finansiranju tog putničkog saobraćaja. Mislim da to treba mijenjati i svakako ćemo mi, i to smo razgovarali, pokrenuti tu inicijativu i prema lokalnim zajednicama i prema vladama entiteta. Ono što je još bilo govora jeste, a to smo zamolili ministra Bijedića, da on sa kolegama, ministrima iz regiona i ministra Hadžića pokrenu inicijativu da se ne samo da sarađuju željeznice, nego i firme koje su nekada radile za željeznice nađu načina da sarađuju i da se pokrenu proizvodni procesi koji mogu da snabdjevaju željeznice kao velikog korisnika i građevinskog i mašinskog i elektro i svakog drugog materijala, mogli bi zajednički da nastupaju i da pokušaju da mimo željeznica zaposle još dosta ljudi i da ti novci koje mi moramo platiti, bolje da plaćamo privredi ovoga regiona nego u Španiji, Njemačkoj ili ne znam kojoj drugoj državi.